počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović, koji je danas prisustvovao uništavanju više od 200 kg zaplenjenih narkotika u termoelektrani Nikola Tesla, poručio je da će policija nastaviti intenzivnu borbu protiv narkotrafikinga, istakavši da je policija u poslednje 3 godine zaplenila 10 tona narkotika. Stefanović je naglasio da će ministarstvo unutrašnjih poslova ozbiljnim i snažnim angažovanjem pokušati da skloni svakog narkodilera sa ulice. Govoreći o zaplenjenim narkoticima koji su spaljeni, Stefanović je precizirao da je predviđeno uništavanje 5 tona droge, koja će se sukcesivno obavljati u narednih 5-6 meseci, imajući u vidu da postoji ograničenje u pogledu količine koja može biti uništena po satu. Ministar je precizirao da je danas uništeno najviše marihuane, oko 40.000 različitih tableta, 10 kg heroina i manja količina kokaina. Šef misije Međunarodnog monetarnog fonda James Roof istakao je danas da su vlada Srbije i Narodna banka Srbije ostvarile dramatično jačanje ekonomije i poboljšanje privredne situacije. On je na kraju posete Srbiji povodom 7. revizije stand-by aranžmana objasnio da ovo nije bila uobičajena misija, već da su izvršene i konsultacije na osnovu člana 4, što MMF čini sa svim članicama bez obzira da li imaju aranžman ili ne. Roof je također rekao da će prilikom naredne posete misije u septembru ili oktobru biti razgovora o eventualnom povećanju plata i penzija. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila je juče 6 javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata na teritoriji AP Vojvodine, za koje je obezbeđeno ukupno 804 miliona dinara. Za podršku lokalnim samoupravama na teritoriji AP Vojvodina u realizaciji projekata koji doprinose razvoju i unapređenju saobraćajne infrastrukture, obezbeđeno je 350 miliona za realizaciju projekata u oblasti vodosnabdevanja i zaštite voda, 150 miliona, 125 miliona dinara za podršku projekata u oblasti lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja. Po prvi put sredstva se dodeljuju i za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti socijalne zaštite. Za ovu namenu opredeljeno je ukupno 57 miliona dinara. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine opredelila je ukupno 50 miliona za realizaciju projekata u oblasti zdravstvene zaštite, 72 miliona za finansiranje i sufinansiranje projekata izgradnje, dogradnje, rekonstrukcije, adaptacije i sanacije objekata predškolskih ustanova. Svi javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje projekata trajaće do 14. jula. Građanima opštine Stara Pazova, kojima je potreban neki oblik socijalne zaštite, već 35 godina pomoć pruža Centar za socijalni rad. Zahvaljujući centru, mnogi imaju bar egzistencionalni minimum, zbrinute su mnoge žrtve nasilja, deca bez roditeljskog staranja našla su svoj dom, starija lica dobila su potrebnu negu i pomoć. U godini jubileja centar će organizovati nekoliko tribina i konferencija i sprovešće 2 nova projekta odobrena od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Imam pravo na zaštitu, sa ciljem stvaranja uslova za prevenciju nasilja u porodici i alternativa nasilju, u okviru kojeg će biti organizovane individualne i grupne terapije sa žrtvama nasilja i sa počiniocima. Realizacija oba projekta je počela, s obzirom na to da je Vlada Republike Srbije proglasila 2017. godinu za godinu međugeneracijske solidarnosti, Centar za socijalni rad organizovaće i programe za najstarije sugrađane. Ove godine žetva pšenice je počela znatno ranije i danas i sutra skida se sa njiva poslednje klasije hlebnog zrna. Na području Staropazovačke opštine bilo je pod pšenicom posejano 12.340 hektara, koja je ostala još samo na pojedinim parcelama, a prinosi su u proseku 7 tona po hektaru. Slabiji je bio rod kod žita koje se kombajniralo pre 15 dana u odnosu na julsku žetvu. Individualni poljoprivrednici su letinu uskladištili u silose čekajući bolju otkupnu cenu koja se sad kreće od 15 do 18 dinara, dok proizvodna cena hlebnog zrna po računici proizvođača iznosi 22 dinara.
Dušan Lajović je uspešno startovao na Wimbledonu. U prvom kolu je savladao Grka Stefanosa Cicipasa sa 3-0 po setovima 6-4, 6-4, 6-4. Naš teniser je dominirao od samog starta, nametnuo ritam i kontrolisao ceo tok susreta. Sigurnom igrom stigao je do drugog kola i duela sa Švajcarcem Rogerom Federerom. Sutra još toplije, jutarnja temperatura 17, najviša dnevna do 33 stepena Celzijusa. I toliko za ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.